Poštovani gledaoci, dobroveče u novostima televizije K3. Na početku gledamo pregled vijesti koje su obilježile dan. Na nivou BiH formirana je operativna grupa za borbu protiv terorizma. Bevanda OMMF-u, šteta što je propušten dogovoreni rok za potpisivanje pisma namjere. Čičković i Ivancov, rezultati popisa moraju biti tačni. Na Banjbrdu obilježeno 75 godina od ustanka protiv fašizma. Čelinac, obilježen dan i krsna slava opštine. Brod, delegacija iz Poljske u trodnevnoj posjeti. Vrijeme sutra nestabilno uz povremenu kišu. Samo dan nakon što se na društvenim mrežama pojavio video snimak na kojem dvojica maskiranih muškaraca u šumi pale zastave Srbije, koji uzgred rečeno provjerava Agencija za istrage i zaštitu BiH, slučajno ili ne, formirana je operativna grupa za borbu protiv terorizma na nivou Bosne i Hercegovine. Operativna grupa počinje danas sa radom i bit će smještena u prostorijama Direkcije za koordinaciju policijskih tijela BiH. Ovo je dogovoreno na sastanku udarne i operativne grupe za borbu protiv terorizma koji je održan u tužilaštvu BiH. Iz tužilaštva je saopšteno da je glavni tužilac Goran Salihović, koji je predsjedavao današnjim sastankom, istakao da su pojačane mjere bezbjednosti i stepen pažnje na potencijalno interesantna lica zbog aktuelnih napada terorističkih organizacija. Operativnu grupu za borbu protiv terorizma koja danas počinje sa radom čine operativci svih policijskih agencija koji treba da rade na prevenciju u borbi protiv terorizma, rekao je ministar unutrašnjih poslova Republike Srpske Dragan Lukač. U tu operativnu grupu trebali bi da se slijevaju svi podaci iz Bosne i Hercegovine vezani za terorizam i da se vrši razmjena tih podataka tako da bi sve agencije na vrijeme imali adekvatan podatak i mogli da reaguju na vrijeme. Odluka o koordinacionom tijelu za borbu protiv terorizma po drugi put je skinuta sa dnevnog reda, rekao je Lukač. On dodaje da su mu prisutni resorni ministri i direktori policijskih agencija rekli da nisu upoznati sa spornim prijedlogom ministra bezbjednosti Dragana Mektića da se formira koordinacionalno tijelo. Ako znači ministar Mektić nikog nije upoznao sa tom odlukom, odluci su stvari koje su protivzakonite. Između ostalog, on u toj odluci zamjenjuje glavnog tužioca Bosne i Hercegovine i on vodi to koordinacijono tijelo. Također, operativna grupa počinje da ima istražne radnje, to jest formiranje istražnih timova i provođenje radnje što je protivzakonito jer ne može niko tužilaštvo Bosne i Hercegovine da oduzme nadležnosti provođenja istraga i to ne može da radi, naročito ne Ministarstvo bezbjednosti, ministar Mektić koji uopšte nemaju zakonske nadležnosti za operativno provođenje bilo kakvih istražnih radnji. Danas je zamjenik ministra sigurnosti bio na sastanku, tako da je on vidio razmišljanja i promišljanja svih nas učesnika u udarnoj grupi i ja se nadam u narednom periodu da će brzo biti donešena i ta nova odluka o koordinacijskoj grupi ili udarnoj grupi, kako smo je mi već do sad zvali. Ministar Lukač je još rekao da će bilo kakvu promjenu naziva udarne grupe i njenih ovlaštenja sve policijske agencije morati da usklade, dogovore i definišu u skladu sa zakonima i Ustavom Bosne i Hercegovine. Podsjećamo, Vlada Republike Srpske ranije je odbacila Mektićev prijedlog jer smatraju da je to pokušaj političkog Sarajeva da uzme još jednu nadležnost. Ministar financija i trezora BiH Vjekoslav Bevanda rekao je da je šteta što je propušten dogovoreni rok za potpisivanje pisma namjere za sporazum sa Međunarodnim monetarnim fondom. Prema njegovim riječima upalo se u neke političke razračunavanja i uslovljavanja, te smatra da sve to zajedno nije dobro. Ističući da poštuje institucije Bosne i Hercegovine, Bevanda je podsjetio da je Fiskalni savjet BiH usaglasio i donio pismo namjere, te je prema njegovim riječima obaveza nadležnih da potpišu dogovoreno u Fiskalnom savjetu. Znamo da smo potpisali nas petero, da dvoje nije potpisalo i stvarno trebate usmjeriti pitanje njima. Za mene je to posao završen i bila je obveza da ono što se donese na
fiskalnom vijeću da se to sasvim normalno i potpiše. To bi vam bila ista situacija da vlada donese neku odluku i neko neće da je potpiše. Znači, pismo je usaglašeno. Za mene je velika šteta što je propušten rok koji je bio dogovoren. Govoreći o akcizama, Bevanda je rekao da su prilikom predlaganja izmjene i dopuna zakona o akcizama u BiH, kojim se predviđa povećanje akciza na gorivo, uključujući i biogoriva, ispoštovane sve procedure. On je podsjetio da je dogovor entitetskih premijera uz povećanje ovih akciza, koje će biti utrošene za izgradnju puteva, predviđao i dio koji se tiče povećanja akciza, od kojih bi novac bio utrošen za reformu zdravstvenog sistema. Prijedlog koji je izišao iz upravnog odbora uprave za indirektno oporezivanje i sadržavao oba dva ova segmenta. Međutim, na vijeću ministara nije bilo volje suglasnosti. Uglavnom, korigiran je i utvrđen prijedlog zakona koji je upućen u parlamentarnu proceduru. Ministar je objasnio da je prijedlogom zakona obuhvaćeno i biogorivo, budući da je uočen veliki trend povećanja uvoza ovog goriva, što upućuje na malverzacije. 12, 13, 15 puta je u godini dana kroz promet 4 firme to povećani. Sasvim jasno da se tu radi o miješanju sa dizelim, zlouporabama i svim ostalim. I to je sad uzeto u obuhvat. Bevanda je izrazio nadu da će parlament BiH usvojiti predloženi zakon, jer je to uslov za nastavak izgradnje koridora 5C i deblokiranje sredstava EBRD-a u skladu sa tim i drugih investitora. Predstavnički dom Parlamentarne skupštine BiH nije 19. jula podržao zahtjev Savjeta ministara da se o zakonima o povećanju akciza na gorivo odlučuje po hitnom postupku. Poslanici će o ovom pitanju, koje donosi novi udar na džep vozača, raspravljati u skraćenoj proceduri uz mogućnost ulaganja amandmana. Komisija za financije i budžet predstavničkog doma Parlamentarne skupštine BiH danas je zatražila mišljenje Upravnog odbora Uprave za indirektno oporezivanje o prijedlogu zakona o izmjenama i dopunama zakona o akcizama u BiH, kako bi mogla da se izjasni o ovom zakonskom prijedlogu. Predloženim zakonskim rješenjem predviđeno je da se sredstva od dodatnih akciza uplaćuju na namjenske račune javnih preduzeća za izgradnju puteva u BiH. Predloženim zakonom bile bi smanjene otpremnine za penzije najplaćenijih zvaničnika u Bosni i Hercegovini. Vijeće naroda Republike Srpske danas nije postiglo saglasnost o odluci Kluba Bošnjaka o pokretanju procedure za zaštitu vitalnog nacionalnog interesa na skupštinsku odluku o raspisivanju referenduma u Republici Srpskoj od 9. januaru kao danu Republike Srpske. Dogovora nema ni o vetu Bošnjaka na zakon o obradi i objavljivanju rezultata popisa stanovništva, domaćinstava i stanova 2013. godine u Republici Srpskoj. Bošnjaci upozoravaju da autokratska vlast u Republici Srpskoj pokušava da putem referenduma naruši ustav entitete države, odnosno da demonstrira svoju demokratiju skrivajući se iza kolektivne odgovornosti. Građani u našem entitetu, a naročito povratnici, a samim tim i narod kojeg mi ovdje predstavljamo, to su Bošnjaci, ne trebaju da brinu, dakle referendum i da se održi, od njega nema ništa, on neće imati nikakve dakle refleksije na njihov život, niti na položaj, naravno niti na njihovu sigurnost i bezbjednost, a mislim da je ovo veliki izazov onim koji su inicirali ovakve aktivnosti. Nepodržavanje odluke o pokretanju vitalnog nacionalnog interesa Kluba Bošnjaka pokazuje se stepen odgovornosti poštivanja zakona i Ustava Srpske, ističe poslanik Darko Banjac. Stav bošnjačkih političkih partija i predstavnika bošnjačkih političkih partija je vrlo jasan. Ukidanje 9. januara, koji nema nikakvog osnova sa njihovim obrazloženjem i koji se dovode u vezu sa svetim arhidijakonom Stefanom, je 9. januar je u stvari dan postojanja Republike Srpske, nastanka Republike Srpske, i ukoliko želite da ukinete nekom dan rođenja, to je 9. januar, onda samim tim i ukidate njega. O ovim pitanjima već sutra će raspravljati Zajednička komisija Vijeća naroda i Narodne skupštine Republike Srpske. A ukoliko ni tamo nema saglasnosti, ide se na Ustavni sud, znači Republike Srpske, uobičajena procedura koja je utvrđena poslovnikom. Zajednička komisija Vijeća naroda i Narodne skupštine Srpske zakazana je za sutra u 11 časova.
predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik rekao je danas u Banja Luci ambasadoru Rusije u BiH Petru Ivancovu da će Srpska i srpski narod afirmisati svoja prava na referendumu o Danu Republike koji će biti održan 25. septembra. Dodik je rekao i da će Republika Srpska objaviti sopstvene podatke o spornom popisu stanovništva. A ne bi trebalo da bude problema sa objavljivanjem rezultata popisa u Srpskoj u kontekstu nedavno usvojenog zakona o obradi i objavljivanju rezultata popisa u Republici Srpskoj. Istakla je danas u Banja Luci nakon sastanka sa ambasadorom Ruske federacije u BiH Petrom Ivancovim, direktor Republičkog zavoda za statistiku Radmila Čičković. Ona je navela da taj zakon ide svojom redovnom procedurom i da se, kada bude objavljen i od momenta stupanja na snagu tog zakona u roku od 6 mjeseci, objavljuju rezultati popisa. Kada bi zakon o obradi i objavljivanju rezultata popisa u Republici Srpskoj mogao biti objavljen u službenom glasniku, nije poznato, jer posao je otežan uloženim vetom od strane Kluba Bošnjaka u Vijeću naroda. Problem bi mogla da pravi jedinstvena baza podataka. I u skladu sa protokolom koji smo potpisali 2013. godine, ta baza podataka, znači, se dostavlja entitetskim i agenciji, ne dostavlja se, nego je primaju sve tri institucije, zato što ona je jedna jedina i vlasništvo sve tri institucije. Dakle, nakon objavljivanja finalne obrade, znači rezultata popisa i uništavanja te nepotrebne popisne građe. Ambasador Ruske federacije u BiH Petar Ivancov rekao je da rezultati popisa stanovništva moraju biti korektni radi boljeg razvoja zemlje. On je ocijenio da je direktor Agencije za statistiku Bosne i Hercegovine Velimir Jukić preuranjeno objavio rezultate popisa stanovništva i da je prethodno bilo potrebno dobiti saglasnost svih strana u tom postupku. Donošenje zakona o objavljivanju rezultata popisa u Srpskoj jedna je od varijanti, dodao je Ivancov. Mislim da to je jedna od mogućnih varijanta, a ako neće biti postignut konsenzus i ugovor, onda znači to kao mogućna opcija, naravno. U Rusiji se, kako objasnio ambasador Ivancov, nije dešavalo da popisom bude obuhvaćeno nerezidentno stanovništvo, odnosno oni koji u Rusiji ne žive, kao što je to bio slučaj sa popisom iz 2013. godine u Bosni i Hercegovini. Imamo mi malo drugačiji problem, malo drugačiji sistem, ali imali smo probleme sa stranim državljanima koji su tada se nalazili na teritoriju Ruske federacije, i mogu vam reći da nakon prebrojene tih listića, znači njihove listiće, što su bili izbacene iz one količine stanovništva Ruske federacije. Na pitanju o referendumu u Srpskoj o Danu Republike, ruski ambasador Petar Ivancov istakao je da se situacija oko ovog pitanja mora riješiti samo sa učešćem stanovništva Republike Srpske. Na Banjbrodu u Banja Luci danas je obilježeno 75 godina od ustanka protiv fašizma ujedinjenog u to vrijeme u nezavisnoj državi Hrvatskoj, kada je stradao veliki broj Srba. Tim povodom brojne delegacije, među kojima su predstavnici vlade, grada Banja Luka, boračkih kategorija i Subnora, položili su vijence na spomenik palim borcima iz Drugog svjetskog rata. Kako je bilo preživjeti ustašku torturu u logoru zna Branka Bjelajac. U to vrijeme, 42. godine, sa nepunih 16 godina, najljepše dane djetinjstva provela je u ratu, a jedno vrijeme i u logoru u Prijedoru. Sve je preživjela, ali rane su ostale. Svakog momenta sjeća se i boli jednako i danas kao i prije 74. godine. Nemamo šta jesti. Ili nam skuhaju kazan, na primjer, nekoliko kila brašna, pa ono vode nije slano nikako jedan dan. Drugi dan presole, pa onda to boli stomak djecu, pa idu tako dalje. A mi kupimo kasnije komadice kuruze, pa nosimo i dijelimo. Nismo nikad da uzmem pa da pojedem sane, kupimo pa tamo nosimo, da podijelimo, da bi živo stalo. Fašizam sadržan u nezavisnoj državi Hrvatskoj bio je najveće zlo koje je pogodilo i srpski narod 40. godina prošlog vijeka. I nažalost, ta nezavisna država Hrvatska je proglašena 10. aprila 1941. godine. I u njenu teritoriju ušli su Bosanska Krajina, ušla je istočna i zapadna Slavonija, sjeverna Dalmacija, Lika, Kordun, Banija, Srem, negdje je bilo tu oko 1.900.000 srpskog stanovništva. I tada su počeli progoni, terori, ubijanje, odvođenje. Praktično počelo je nešto dotad neviđeno u civilizovanom svijetu, a to je ubijanje ljudi samo zato što su Srbi, Jevreji, Romi.
ali antifašisti nisu se predavali jer mukotrpna borba urodila je plodom i neprijatelji su pobjeđeni, ali uz nažalost značajne ljudske gubitke. Banjalučka gradska organizacija Subnora dodijelila je bivšem ministru rada i boračko-invalidske zaštite Petru Đokiću jubilarnu povelju povodom 70 godina od oslobođenja Banja Luke. On je naglasio da se tekovina antifašizma mora njegovati u budućem vremenu i da vrijednosti antifašizma kao univerzalnu ideju treba prenositi budućim generacijama. Jako mi je važno da je i ovdje na Banj Brdu, u Banja Luci, ali i na još nekoliko mjesta u Republici Srpskoj danas dan koji obilježavamo na poseban način, to je još Milića Gaj kod Kozarske Dubice, Donja Trnova, kod Ugljevika, sinoć i također danas u Drvaru. Mi smo dali i kao vlada dajemo veliku podršku takvim aktivnostima građana koji se okupljaju na istorijskim mjestima povezanim sa narodno-oslobodilačkim pokretom. Izuzetno značajno za slobodarsku Banja Luku, za doprinos koji su građani dali borbi protiv okupatora i domaćih izdajnika. Uobičajeno grad Banja Luka uvijek podržava ovakvu manifestaciju. I sve viđeno podsjećalo je na zajedništvo. Zastave sa petokrakom ponovo su se vijorile Banj Brdom. Nekadašnji borci, Skojevci, njihovi potomci i svi jugonostalgičari iskoristili su dan da se prisjete bivše Jugoslavije i vremena kada se živjelo u jednoj državi srećno i zadovoljno. A 75. godišnjica ustanka u Ličkom selu Srbu u Hrvatskoj, pored partizanskog spomenika u organizaciji Srpskog narodnog vijeća i Saveza antifašističkih boraca i antifašista, protekla je danas u Sjenci niza incidenata, prijetnji i provokacija pripadnika autohtone Hrvatske stranke prava i njihovih pristalica. Primjer radi, prilikom obraćanja Stjepana Mesića, njegov govor prekinut je Thompsonovom pjesmom. Policija je s druge strane zabranila ulaz u Srb svima sa natpisom na majicama "Za dom spremni". A HSP je nedavno postavljanjem šatora kod spomenika ustanku u Srbu pokušala da spriječi današnji skup SNV-a, ali je to javno okupljanje naknadno zabranjeno, pa je policija uklonila sporni šator i privela nekoliko pripadnika te stranke. Uprkos šestomjesečnoj zabrani u Srbu se danas pojavio i lider AHSP-a Dražen Keleminec i održao govor na razglasu i tom prilikom ovaj skup nazvao balom vampira, a potom pozvao na skandiranje "Za dom spremni". Granični prelazi Bijača, Orahovlje, Crveni Grm i Vinjani Gornji koji su blokirali branioci u Federaciji BiH odblokirani su, a saobraćaj se normalizovao. Granične prelaze jutro su blokirali pripadnici boračkih udruženja koji traže ostvarivanje svojih prava. Kažu da rezolucija boraca mora biti uvrštena na dnevni red federalnog parlamenta i usvojena na sljedećoj sjednici. Kako je rekao Drago Grbavac, predsjednik udruženja Zaboravljeni branioci, predstavnici boraca danas su u parlamentu postavili ultimatum da se sjednica održi do ponedjeljka, u suprotnom kažu da će protesti biti mnogo masovniji. Mi tražimo minimuma, mi tražimo zdravstveno osiguranje za sve ljude koji su bili u ratu i tražimo borački dodatak, braniteljski dodatak, 6 maraka, prva crta bojišnice. Mislim da je to minimum, ne tražimo ništa retroaktivno, tražimo samo to, eto, da se jednom priznamo ko ljudi i ko borci, koji mi smo stvarno svi borci. Kroz izvoz tekstila, kože i obuće iz BiH promet je dostigao 650 miliona evra i spada po važnosti u petu privrednu granu BiH. Ministar spoljne trgovine i ekonomskih odnosa Mirko Šarović nada se da će ova grana, kada je u pitanju izvoz, za 2 do 3 godine biti treća po važnosti. Koža, tekstil i obuća bile su teme okruglog stola, stanje i perspektive u tekstilnoj i kožarsko-prerađivačkoj industriji u BiH, unapređenje poslovnog ambijenta harmonizacijom carinskih propisa i carina u Bosni i Hercegovini sa carinama u Evropskoj uniji, koji je organizovala Spoljno-trgovinska komora Bosne i Hercegovine. Da bi se pomoglo ovoj industriji, Savjet ministara je donio određene mjere. Ministarstvo je izdejstvovalo na savjetu ministara suspenziju carinskih stopa, odnosno ujednačavanje carinskih stopa sa onim evropskim za one tarifne linije za koje su to komore, odnosno kompanije, tražile i ušteda po tom osnovu na godišnjem nivou za 2015. godinu za ovaj sektor je oko 5 miliona konvertibilnih maraka. Međutim, to nije dovoljno. Privrednici ove grane traže da umjesto privremene suspenzije na godišnjem nivou ova mjera bude trajna i da imaju stalne benefite.
kada John iz Kine dolazi u Njemačku, carina je 3%. Isti John dolazi u Bosnu i Hercegovinu, carina je 15%. Ne mogu ja to partneru Njemačku objasniti što je to tako i zato molim da poslije ovoga radimo u pravcu izjednačavanja carinskih stopa. Nemojte nam davati nikakve stimulacije, ali nemojte nam uzimati previše. Niko od nas nije pravio firmu, kad je pravio firmu nije računao da će mu neko nešto dati. Ali nameti koji se dešavaju u državi generalno, parafiskalni i sve to nas strahovito koči i mi ćemo i zbog toga prestati biti konkurentni, jer 64-65% nameta koje kakvih i tako dalje strahovito opterećuje privrednike, a naš sektor kožu, tekstil i obuću naročito. Predsjednik Spoljno-trgovinske komore Bosne i Hercegovine Bruno Bojić rekao je da je ova grana privrede za 6 godina ostvarila bilans veći od 7 milijardi maraka. Inače, okrugli sto je bio prilika da privrednici izlože šta treba učiniti kada su u pitanju izmjene i dopune legislative u BiH da bi bili konkurentni na stranom tržištu. Iz Ministarstva uprave i lokalne samouprave Republike Srpske danas su pozvali načelnike i gradonačelnike da sa svojim sindikalnim organizacijama potpišu kolektivne ugovore za zaposlene u lokalnoj samoupravi, kojima će premostiti period do donošenja novog zakona o lokalnoj samoupravi. U isto vrijeme ministarka Lela Rešić ističe da je potrebno da se prilikom potpisivanja poštuju odredbe zakona o radu, odluke vlade Republike Srpske i ostali akti koji su na snazi. Nakon što je novi zakon o lokalnoj samoupravi otišao u parlamente, se čeka njegovo usvajanje, nastala je specifična situacija kada je riječ o posebnom kolektivnom ugovoru za zaposlene u jedinicama i organima lokalne samouprave. Zbog toga je potrebno, kako pojašnjava resorna ministarka Lejla Rešić, da do novog zakona u lokalnoj samoupravi imaju svoje koeficijente za isplatu plata. Jedna postoji specifičnost kada je u pitanju taj kolektivni ugovor, a to su da se u njemu nalaze koeficijenti za isplatu plata zaposlenima. To ni jedan drugi kolektivni ugovor nema. Razlog za to je što tada nije postojao zakon o zaposlenima u jedinicama lokalne samouprave, pa da bi se propisali minimalni koeficijenti se pribjeglo ovoj metodologiji. Tako da mi u ovom trenutku, iako imamo odluku vlade koja mijenja opšti ugovor, iako imamo zakon o radu na koji se referiše i zakon o lokalnoj samoupravi, nemamo dakle koeficijente koji su na snazi. Potiče Rešićeva da nisu uspjeli da se dogovore sa sindikatom uprave koji zastupa i sindikat lokalne zajednice, da sada važeća rješenja ostaju na snazi do donošenja novog zakona o lokalnoj samoupravi. Očekujemo od lokalnih zajednica koji jesu, dakle, svoja pravna lica, da u narednim danima pristupe potpisivanju svojih kolektivnih ugovora. Ponavljam, poštujući odredbe zakona o radu, važećeg zakona o lokalnoj samoupravi i odluku vlade Republike Srpske. Kada je riječ o sankcijama za odbornike koji predlože opoziv načelnika ili gradonačelnika, a ispostavi se da opoziv nije uspio, novi zakon o upravi lokalnoj samoupravi Srpske predviđa da neko odgovara za nepravilno potrošen novac. Prema njenim riječima, inicijativu za opoziv načelnika mora potpisati 1/3 odbornika ili 30% građana sa biračkog spiska. Ministar financija i trezora BiH Vjekoslav Bevanda i otpravnik poslova u ambasadi Holandije u BiH Lois Lamerc danas su u Sarajevu potpisali sporazum o dodjeli nepovratnih sredstava od 6,5 miliona evra za izgradnju kanalizacione mreže i postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda u Bijeljini. Bevanda je podsjetio da je projekat izgradnje sistema za odvod otpadnih voda počeo od 2006. godine i ocijenio da će njegovom izgradnjom biti stvoreni bolji uslovi za život stanovništva i razvoj privrede, te da će značajno doprinijeti i poboljšanju kvaliteta vode Drine, Save i Dunava. Nizom aktivnosti u Čelincu je juče obilježen dan i krsna slava ove opštine, Sabor Svetog Arhangela Gavrila. Ovim povodom na Svečanoj akademiji u Centru za kulturu dodijeljena su opštinska priznanja zaslužnim pojedincima i kolektivima. Ujedno, ovo je bila prilika da se sumiraju rezultati urađenih aktivnosti u proteklom periodu te da se predstave planovi za budućnost. Čestitajući sugrađanima dan i krsnu slavu opštine Svetog Arhangela Gavrila, načelnik opštine Čelinac Momčilo Zeljković ističe da je tokom protekle godine zabilježen napredak u poboljšanju uslova života građana ovog kraja i da su sanirani svi objekti nakon poplava koje su zadesile ovu lokalnu zajednicu. Vidno je na svakom koraku da ove posljednje godine, 15. i 16. su na neki način stabilizirajuće godine, da se to da prepoznati i u budžetu i u svim drugim oblastima.
i u razvoju infrastrukture i u sanacijama od poplave i u gradnju objekata i u unapređenju zdravstvene zaštite, unapređenju socijalne zaštite. Jednom riječju, znači, pristupili smo ozbiljno ovom zadatku koji su nam povjerili građani. On je obećao da će razvoj opštine Čelinac biti nastavljen i u narednom periodu, a kao najznačajnije projekte izdvojio je rekonstrukciju sistema vodosnabdjevanja i kanalizacije, izgradnju gradskog mosta te radove na sanaciji i izgradnji putne infrastrukture. Gradimo vodovod u Branišcima, gradimo bazen u Brezičanima, sve to uz podršku građana, da već za nekih 10-15 dana otpočinjemo radove na 6-7 lokacija, znači u Baltama, Babićima, Opsičkom, Crnom vrhu, gradska ulica u Žitnjaku, gradska ulica u naselju Laništa i također jedan putni pravac u mjesnoj zajednici Štrbe. U toku je i rekonstrukcija gradske toplane, kaže Zeljković, dodajući da se opština ozbiljno bavi svim segmentima života, među kojima su i pitanje zaštite građana i pitanje školstva. Imamo vrtić koji ove godine broji najveći broj mališana od svog osnivanja i evo planiramo u toku ove iduće godine da izvršimo proširenje, da gradimo još jednu igroničku sobu gdje ćemo moći da primimo i dodatne mališane i samim tim da unaprijedimo i taj vid obrazovanja što se tiče osnovnog i srednjeg obrazovanja. Tu imamo potpuno sanirane objekte. Za dostignuća i doprinos od izuzetnog značaja za razvoj i ugled čelinačkog kraja, plaketa opštine sinoć je dodijeljena projektantu Spasoju Derajiću, fudbalskom klubu Čelinac i Milanu Crniću. Zahvalnice Skupštine opštine dodijeljene su šefu regionalne kancelarije UNDP-a iz Banja Luke Goranu Vukmiru, Banjalučkom edukativnom kulturnom centru IHTUS, penzioneru Dušanu Vrhovcu, nastavniku Danetu Popoviću i učenicima osnovne škole Novak Pivašević. Zahvalnice su dobili i opštinsko udruženje penzionera, zanatlije Bajro Jusić i Miodrag Bajnović, te aktiv dobrovoljnih davalaca krvi. U opštini Brod je održan sastanak između delegacije iz Poljskog grada Grodziska-Wielkopolski i zvaničnika lokalne uprave gdje se razgovaralo o mogućnostima proširenja saradnje između ova dva grada. Poljska delegacija je inače u trodnevnoj posjeti opštini Brod. Delegacija Poljskog grada Grodziski-Wielkopolski, koji se nalazi na 50 km od Poznanja, boravila je u uzvratnoj posjeti opštini Brod. Ovom prilikom održani sastanak na kojem su sa svojim saradnicima razgovarali načelnici Grodziska i Broda Henrik Šmanski i Ilija Jovičić. Načelnik Jovičić je istakao da su Brođani opredjeljeni za dalji razvoj, ali im je potrebna saradnja sa novim partnerima, naročito onima iz Evropske unije, koji im mogu prenijeti pozitivna iskustva u njihovom radu. Radi se o jednoj saradnji u kojoj trebamo imati koristi i mi kao van Evropske unije, jer IPA fondovi predviđaju jedna opština van Evropske unije i jedna opština u Evropskoj uniji mogu da ostvare određene zajedničke interese, tako da ima interes i ova opština i imamo i mi. Vjerujem da ćemo početi sa sportsko-kulturnom, kako to inače kreće, saradnjom, ali uspostavljena se jedna čvrsta veza i evo, ja očekujem danas, sutra potpisivanje i protokola o jednom relaciji, odnosu između ove dvije opštine, što mi čini kao načelnik opštine posebno zadovoljstvo. Načelnik Grodziska-Wielkopolskog Henrik Šmanski kaže da je veliki zagovornik saradnje sa opštinom Brod i na sastanku je prezentovao način na koji funkcioniše njegova lokalna zajednica. On kaže da 20% budžeta od 15 miliona evra svake godine izdvajaju za nove investicije i modernizaciju. Opštinska uprava Grodziska pokriva 100% troškova za djecu u obdaništu kojih ima 600, a ukupan broj stanovnika je 20.000. Nezaposlenost im je oko 3%, a postoji desetak privatnih firmi koje zapošljavaju 100 i više ljudi te nekoliko manjih firmi. Imamo također i evropski poznatu pivaru i punionicu vode Grodzisk, istakao je Šmanski. Naš cilj dolaska u opštinu Brod jeste da povežemo i da uradimo saradnju između naše dve opštine, da se ta saradnja zasniva na različitim nivoima, prvenstveno da to bude sport, omladina, privreda, i nadam se da će saradnja biti iz godine u godinu sve dublja.
Jovičić je dodao i da Brod već ostvaruje dobru saradnju sa opštinom Šid iz Srbije, sa kojom su zajedno uz Brčko i Sremsku Mitrovicu prošli na projektu iz IPA fondova za oporavak od poplava, što se odnosi na nabavku opreme za sprečavanje poplava, a to je opremanje vatrogasne jedinice, doma zdravlja, komunalca i vodovoda. Delegacija iz Poljske u svojoj poseti Brodu pogledat će sve privredne i turističke potencijale opštine Brod, a nakon sastanka i razmjene prigodnih poklona posjetili su preduzeće Vodovod, postrojenje za preradu vode kao i gradske bazene. Aktualni načelnik opštine Stanari Dušan Panić iz SNSD-a kandidat je za ovu funkciju i na predstojećim opštinskim izborima zakazanim za oktobar. Potpisivanjem sporazuma o zajedničkom djelovanju njegovu kandidaturu podržali su i opštinski odbori SPA i DNS. Podršku koalicionih partnera, aktualni načelnik opštine Stanari Dušan Panić ocijenio je kao nastavak njihove dobre saradnje tokom proteklih 15 mjeseci od uspostavljanja lokalne uprave u Stanarima. Rezultati koalicionog rada i djelovanja u tom periodu, koji su bili usmjereni na razvoj kompletne strukture opštine Stanari, svakako su permanentni, a u narednom periodu bit će sve izraženi, istakao je Panić. Cilj je ove koalicije, ovih stranaka i sigurno mene čovjeka koji su tu ukazali povjerenje da u opštini Stanarima smanji se nezaposlenosti, da dovedemo i naš cilj da nemamo nezaposlenog čovjeka do 20. godine. To je broj jedan. Da u infrastrukturi, znači to su ti ciljevi infrastrukturi, svi lokalni kategorisani putevi budu asfaltirani, modernizovani. Da u primarnoj zdravstvenoj zaštiti imamo i tekako kvalitetnu zdravstvenu zaštitu. Da ovaj dio, kad su u pitanju borci, ja sam rekao da to sad radimo, a za 4 godine da će ta prava sigurno opština Stanari na najvišem nivou što može jedna lokalna zajednica da da. Koalicioni sporazum podrazumijeva i da mjesto zamjenika načelnika pripadne drugom po snazi koalicionom partneru, a trećem neka od funkcija u lokalnoj skupštini. Članice koalicije u proteklom periodu uspješno su radile na konstituisanju i funkcionisanju ove lokalne zajednice, a predstavnici tri stranke kažu da je dosadašnja saradnja bila na visokom nivou. Nadam se da ćemo i u budući imati veoma korektnu saradnju, a građanima ćemo u narednom periodu u predizbornoj kampanji ponuditi sigurno korektne i kvalitetne programe u okviru infrastrukture, razvoja opštine Stanari, a sve u korist poboljšanja uslova života u opštini Stanari svim stanovnicima. Sporazum se zasniva na predizbornom zajedničkom djelovanju za načelnika opštine, a naravno da očekujemo i posle izbora nakon pobjede da ćemo sjesti i dogovarati se za dalje djelovanje, sve u cilju nastavka razvoja opštine Stanari, da se ovdje stvori jedna povoljna klima, jedan ugodan ambijent za sve stanovnike naše opštine. Demokratski narodni savez je do sada imao korektnu saradnju, nadamo se i u idućem periodu još boljoj i još korektnijoj saradnji sa koalicijskim partnerima. Nadamo se da ćemo izvojavati još jednu pobjedu i da ćemo učestvovati i u narednom periodu vlasti u opštini Stanari. U Skupštini opštine, koja broji 15 odbornika, SNSD ima 6 odborničkih mandata, SDS 5, SP2, APDP i DNS po 1. Predstavnici SNSD-a, SP-a i DNS-a potpisali su 24. februara 2015. godine koalicioni sporazum o zajedničkom djelovanju. U jednoj predorskoj diskoteci održan je koncert Ace Pejovića pred više od 1000 posjetilaca, uglavnom djevojaka koje su puna 2 sata pjevali velike hitove ovog pjevača. Iako se očekivao veći odziv ljubitelja Ace Pejovića, ipak diskoteka Exio još jednom opravdala svoje postojanje, tako da je koncert Velike zvijezde protekao u pjesmi i plesu. Pa moram ti priznam, jeste, meni nije naporno kad izađe da pevam, to mi je ono, ja uvijek govorim, to je moje carstvo, kad se popenjem na binu, onda je tu, to mi je super. Ali dok dođem do te bine, dok se vozimo, dok putujemo, to je ono što je, malo zeznuto, dosta kasno, ležemo, to je ono 5, 6, 7, nekad i 8, evo. Ujutru pa se onda ceo dan spava, ustaneš, putuješ, pa onda opet uvečer i tako. Ali dobro, mislim, ne žalim se. Ovo samo onako kažem, jeste naporno, ali ne žalim se. Šta da radim, do 20. augusta pa ću da izdržim, do 20. augusta posle idem na zasluženi odmor, tako da. Po riječima Ace Pejovića, njegov novi album izbacio dosta hitova i publika ga mnogo voli. To je, ima pesama koje su ono, standardno prošle, a ima pesama koje su od publike do publike, šta se kome onako sviđa. Sad je već u pripremi single koji treba da izađe, u stvari trebao je da izađe već pred leto sad, ali ekipa koja je radila spot
nije uradila to kako sam ja teo i nisam bio zadovoljan, tako nisam dao da se pusti s takvim spotom i ostavili smo da to ide u septembru, pesma je gotova je sve, tako da u septembru izlazi taj singl, ja nisam pao. I ima još 4-5 pesama koje su već spremne, u stvari ja kompletan album imam spreman već novi, ali pošto se tamo na jesen sprema arena ponovo, onda ćemo vidjeti da li ćemo izbaciti ceo album, da li će ići single, jedna pa druga pa treća, onako jedna za drugom, ili ćemo od jednom CD, vidjet ćemo. To je još uvijek nismo odlučili ništa po pitanju toga. Koncert Ace Pejovića pratilo je oko 1000 posjetilaca, uglavnom ženske populacije, koje je trajao do ranih jutarnjih časova. U Republici Srpskoj danas je bilo nestabilno vrijeme uz povremenu kišu, ponegdje pljuskove sa grmljavinom i sutra nas očekuje vrijeme slično današnjem. Nestabilno, povremeno kiša. U Republici Srpskoj sutra ujutru suvo uz promjenjivu oblačnost. Tokom dana nastavlja se nestabilno vrijeme. Uz razvoj oblaka kiša mjestimično i lokalni pljuskovi sa grmljavinom najprije na jugu, istoku i zapadu, a potom u većini krajeva. Na jugu pretežno sunčano i bez padavina, vjetar slab i promjenjiv. Najviša dnevna temperatura danas se kretala od 26 do 31 stepen. Sutra jutarnja temperatura od 16 do 20, a najviša dnevna od 26 do 31 stepen. U petak malo toplije i stabilnije vrijeme, uz više suvog i sunčanog vremena, dnevna temperatura će se kretati od 28 do 33 stepena. U subotu i nedjelju toplije vrijeme, čak vruće i sparno, bit će pretežno sunčano, popodne mogući pljuskovi ponegdje. Dnevne temperature će se kretati od minimalnih 31 do maksimalnih 39 stepeni. Pred kraj novosti još jednom podsjećamo na vijesti dana. Na nivou BiH formirana je operativna grupa za borbu protiv terorizma. Bevanda OMMF-u, šteta što je propušten dogovoreni rok za potpisivanje pisma namjere. Čičković i Ivancov, rezultati popisa moraju biti tačni. Na Banj Brdu obilježeno 75 godina od ustanka protiv fašizma. Čelinac, obilježen dan i krsna slava opštine. Brod, delegacija iz Poljske u trodnevnoj posjeti. Vrijeme sutra nestabilno uz povremenu kišu. Poštovani gledaoci, toliko u ovim novostima. Sa vama smo ponovo u 22 časa. Do tada, prijatno večer.